Poštovani gledalci, dobar dan na stadionu Supersport. U Pretoriji odigraće se prijateljski futbolski susret između reprezentacije Južne Afrike i Srbije. Evo vidimo i predsednika Fudbalskog saveza Srbije Tomislava Karadžića zajedno sa čelnicima Južnoafričke fudbalske federacije. Dakle, pred našom selekcijom, selekcijom Radomira Antića, jedan prijateljski duel, ali i svakako značajan meč s obzirom na to da je to naš tim posle sjajnih rezultata dobio poziv da se u prijateljskom odmeravanju snaga suprotstavi selekciji domaćina narednog svetskog šampionata. Kao što znate, kvalifikacije za odlazak upravo u Južnoafričku republiku su u punom jeku i sigurno je da će i ovaj meč, iako prijateljski, biti vrlo, vrlo interesantan i da će naša reprezentacija imati priliku, iako igra u dosta izmenjenom i prilično oslabljenom sastavu, ali tu su neki od onih standardnih figurera, da pokaže da ove dobre igre i dobri rezultati u kvalifikacijama nisu slučaj. Dakle, čelnici našeg saveza, generalni sekretar Laković, potpredsednik Đorđević i predsednik Karadžić pozdravili su jedni druge aktere, a sada himne Srbije i Južne Afrike. Until any further announcement. Jesus lived. Thank you.
smo dakle himne Srbije i Južne Afrike, prvi prijateljski, prvi zvanični fudbalski meč između dve reprezentacije, a evo i sastava timova za Južnu Afriku: Kune na golu, zatim Mokuna, But, Gaksa, Masilela, Sibaja, Digačoj, Modise, PNR, Erior van Herden i Katlego Mfela. Joel Santana, Brazilac, selektor reprezentacije Južne Afrike, se oporavio i prema informacijama koje imam nalazi se dakle na klupi, imao je upalu pluća i bilo je neizvesno da li će moći da predvodi svoju selekciju u ovom prijateljskom susretu. Južnoafrička Republika će igrati u tom sastavu, a Srbija u sledećoj postavi: Stojković na golu, Ivanović, Subotić, Luković, Obradović u odbrambenoj liniji, zatim Petrović, Kačar, Ninković, Krasić, Jovanović i najstareniji kapiten danas Nikola Žigić, Brkić, Rukavina, Tomović, Kuzmanović, Milinković, Tošić i Lazović su zapravo rezerve. Šest igrača predviđeno je prema pravilu i prema dogovorima selektora kada su prijateljske utakmice u pitanju da mogu da se zamene tokom meča. Vidjet ćemo da li će Santana i Radomir Antić to i učiniti. Znate već da Dejan Stanković, Milijaš, zatim Vidić, potom Boško Janković iz one standardne garniture, Ivica Dragutinović naravno nisu otputovali u Južnu Afriku, ali eto i u ovoj postavi selektor Antić želi da dakle njegov tim igra dobro, ostvari dobar rezultat i rekao je da će ovo biti sve samo ne prijateljski meč, naravno misleći pritom na angažman našeg fudbalera i na igru na dobar rezultat. Nikola Žigić je dakle s jedne, s druge strane Mfela kapiten Južne Afrike, mada je bilo najavljeno da je kapiten naravno Kuna, ali čini mi se da je to ipak Mfela sa brojem 9, ukoliko sam dobro video sve u svemu. Dakle, počet će vrlo brzo meč na super stadionu Pretori, stadionu na kojem neće biti odigrane, odnosno igrane utakmice narednog svetskog šampionata. Na ovom objektu igrali su neke od utakmica prethodnog Kupa Konfederacija. Vidite Miloša Krasića zajedno sa svojim poznanikom, odnosno i poznanikom iz Ruske lige, Magvetom Sibajom, koji igra za Rubin iz Kazana. Glavni sudija je Edi Male iz sa Sejšelskih ostrva, Jason Damu i Ernesta su njegovi pomoćnici, dakle arbitar sa znakom FIFA, čovjek koji je sa Sejšela, daće znak za početak ove utakmice. Da vas obavestim i da je u toku kvalifikacioni meč za odlazak na svjetsko prvenstvo na Farskim ostrovima, igraju Farska ostrva i Francuska, i posle prvog poluvremena, taj meč je počeo u 18 sati, ekipa Francuske, odnosno reprezentacija Francuske, vodi sa 1-0 golom koji je postigao Žinjak u 41. minutu susreta. Dakle, eto, Francuzi ipak očekivano vode sa 1-0. Počeo je meč, Srbija u beloj opremi, Južnoafrička Republika u žuto-zelenim dresovima, na golu naše reprezentacije Vladimir Stojković. On je u ovoj postavi zapravo i zamenik kapitena, s obzirom na to da je Žigić poneo traku i da usled odsustva i Stankovića i Vidića i Dragutinovića i Marka Pantelića, dok sam malo se dostavio iz onog spiska, dakle eto, Žigić po tom redosledu dobija pravo da predvodi kao kapitan reprezentaciju Srbije. Prvi slobodan udarac za Južnoafrikance sa brojem 12 u postavi domaćeg tima je, odnosno domaće reprezentacije, Teko Modise, fudbaler domaćeg ligaša Orlando Pirates-a, Orlando Pirates i Kaiser Chiefs, čiji je trener Vladimir Vermezović, i su dva najpoznatija i najuglednija južnoafrička kluba. Uz njih su tu još i Mamelodi Sundowns i u poslednje vreme Golden Arrows, ali u svakom slučaju Orlando Pirates i Kaiser Chiefs, dakle kao nešto poput Crvene zvezde i Partizana u našoj zemlji, su simboli fudbala u Južnoj Africi. Sa brojem 9, Katlego Mfela, ipak on nije kapitan, dakle Aaron Mokuna sa brojem 4 nosi kapitansku traku. Slobodan udarac za reprezentaciju domaćina, dobar šut i prečka. Puno sreće sada za Srbiju, za Vladimira Stojkovića, šutirao je snažno Katlego Mfela. Stojković je imao loptu u rukama, nije uspio da je prihvati, ona je završila na prečki, to će biti korner. Katlego Mfela, 24-godišnji napadač, igra za Mamelodi Sundowns. Korner je izveo Modise, još jednom opasnost po naš gol. Žigić je intervenisao, najpre zbacio loptu glavom, sada Miloš Ninković.
fudbaler Dinamo iz Kijeva, dobio je konačnu priliku u startnoj postavi, bio je prethodne utakmice, prethodne akcije naše reprezentacije, ali obično imao dosta pehova sa bolešću, povredama, tako da je to sada spreman. Igra je veoma dobro u prvom kolu ukrajinskog šampionata kada je postigao dva pogotka za Dinamo iz Kijeva i dobio mesto u startnoj postavi reprezentacije Srbije za ovaj meč zajedno sa debitantom Radoslavom Petrovićem iz Partizana i Gojkom Kačarem uz standardne po bokovima Krasića i Jovanovića. Tako će funkcionisati taj srednji red našeg tima sa samo Nikolom Žigićem isturenim u fazi napada. Odlučio se dakle za formaciju 4-3-2-1 Radomir Antić. Nije uspeo ovaj pas prema Ivanu Obradoviću. I lopta još jednom za reprezentaciju Južne Afrike sa brojem 2 Gaksa. Sa brojem 13 Digačoj. Nekoliko fudbalera koji su igrali na nedavnom kupu konfederacije gde su Južnoafrikanci stigli do polufinala i izgubili su posle produžetaka od Španije. Pokušao je But da dođe do lopte, nije uspeo. Sada prvi napad naših, evo Krasića, lopta upućena prema Branislavu Ivanoviću, ali preko, odnosno prema Gojku Kačaru, ali preko. I Gojko Kačar je dobro počeo sezonu u svom klubu, Herti postigao pobedonosni gol u prvom kolu Bundeslige prošle sedmice protiv Hanovera. Rekoh, ovo je prvi susret dve selekcije u periodu apartheida. Tadašnja Jugoslavija nije imala diplomatske odnose sa Južnom Afrikom, a i Južnoafrikanci su gotovo bili izbačeni svih mogućih takmičenja. Od 1990. eto, vratili su se i naša reprezentacija tek sada gost u ovoj zemlji. Čini se da je ipak bio jedan meč na nekom od pripremnih turnira, ali u zemlji domaćinu narednog svetskog prvenstva, eto, naš nacionalni tim prvi put gostuje. Ponovo lopta za Južnoafrikance. Nije uspeo Krasić da zaustavi, čini mi se, Masilelu. Sada Ivanović pokušava i sudija Mele kaže da je to faul. Evo kako Ivanović u želji da zaustavi Masilelu, načinio prekršaj. I novi slobodan udarac za reprezentaciju Južnoafričke republike. Steven Pienaar, verovatno najpoznatiji je i ime i lik u ovoj postavi domaćih, fudbaler Evertona. Znate ga iz onih premijer ligaških mečeva, igraju nekada i za Ajax. Dobar napad i spoljni deo mreže pogađa Pienaar, da li je to ponovo korner? Novi udarac iz ugla. Novi korner, izvešće ga Erio van Herden, još jedan fudbaler koji će u narednoj sezoni igrati u Premier ligi, prešao iz Briža, iz Belgije u Blackburn. A tu je Aaron Mokuna koji je iz Blackburna ovog leta otišao u Portsmouth. Pienaar, dobra intervencija Ivanovića sa brojem 6 Sibaja, Magved Sibaja, rekoh, igra za šampiona Rusije Rubin iz Kazana. I za sada ovih prvih 6-7 minuta protiču u nadmoćnosti domaće selekcije koja je imala već dva udarca ka golu Vladimira Stojkovića. Još jednom Pienaar, on je kreator igre Južnoafričke selekcije. Ponovo lopta za domaće Modis, pa za trenutak Gaksa. Sada se ubacuje Gaksa, pokušava da ga zaustavi Kačar i evo treće kornera za reprezentaciju Južnoafričke republike.
Novi udarac iz ugla, dakle inicijativa iz Afrikanaca na startu meča. Kačev je dobro zatvorio Gaksu, a korner će izvesti Modis. Još jedno Modis. Izbacio Žigić, lopta se odbila ponovo unutar šestesterca naše reprezentacije, ali i ovaj pritisak traje, međutim, dobro su raščistili sada Luković i Žigić ovu situaciju ispred naše gola. Još jedna intervencija Radoslava Petrovića, debitanta u našoj reprezentaciji, fudbaler Partizana, je eto dobio poverenje Radomira Antića i 20-godišnji Petrović je ujedno i najmlađi igrač u ovoj postavi našeg nacionalnog tima. Još jednom Gaksa, videli ste i navijači Južnoafričke republike. Evo prilike, a videli ste na početku meča i nekoliko stotina navijača srpske reprezentacije. Ima naravno dosta naših ljudi koji žive i rade u ovoj zemlji i veliki broj njih je stigao u Pretoriju. Pretorija je inače jedan od tri glavna grada ove zemlje uz Johannesburg i Bluefontein. I resursi, odnosno nadležnosti su zapravo u ta tri grada potpuno podjednako raspodeljena. Još jednom lopta za naš tim, sada polako reprezentacija Srbije pokušava da organizuje akciju. Subotić napred prema Kačaru. Ivanović, pa još jednom Neven Subotić. Sada Aleksandar Luković, Luković i Subotić na mestima stopera. Obradović i Ivanović na bočnim pozicijama. Kačar, Petrović, pa odvojice zadnjih veznih, nešto ispred njih u sredini Ninković, a po bokovima Krasić i Jovanović, naravno Žigić najstrojeni, evo Ninković je sada Obradović. Pokušava da uposli Laneta Jovanovića, sada je to možda prilika za dobar centaršut, Jovanović u sredinu ka Žigiću, ali Mokuna raščišćava. 10. minut susreta, evo Arona Mokune, kapitena reprezentacije Južnoafričke republike, ujedno i čoveka koji je odigrao najviše utakmica u istoriji nacionalnog tima svoje zemlje. 91. nastup pretekao je čuvenog Benija Makartija koji je odigrao 76, Šona Bartleta koji je odigrao 74 i Johna Mošeua koji je odigrao 73 utakmice. Naravno tu je i Lukas Radebe, nekadašnji štoper Lica koji je 70 puta igrao za selekciju svoje zemlje. Dakle, Mokuna 91. put danas, odnosno večeras, nastupa za svoju zemlju. Ninković, dobar potez, sada Jovanović, još jednom Ninković, on će danas igrati na poziciji playmakera. Subotić. Ponovo lopta prema Žigiću, ali neprecizno upućena i golman domaćih Kune. Prihvata loptu i tu Meleng Kune i on brani u Kaiser Chiefsu. Rekoh, Kaiser Chiefs je tim čiji je trener nekadašnji trener Partizana i nekadašnji reprezentativac naše zemlje, Vladimir Vermezović. Obradović. Još jednom lopta prema Ninkoviću. Bilo je tu dosta posla, ali ga je uspešno obavio Digačoj. Pokušava Žigić i na kraju da vidimo imali kornera. Za da nema udarca iz ugla, prvo tako. Rekog, super sport stadion, nije ispunjen ni do polovine svog kapaciteta, negde koliko sam uspeo da saznam, 10.000 gledalaca i temperatura negde oko 15 stepeni u Pretoriji. U Pretoriji će se igrati utakmice Narodnog mondijala, ali na stadionu Loftus Versfeld, koji je veći, ima 50.000 gledalca. Ono su toliki moj kapacitet. A naravno, najvažniji mečevi igrat će se u Johannesburgu, gde su i dva najveća stadiona, Soccer City i Ellis Park, koji će se za potrebe švedskog prvenstva zvati samo po sponzoru, a to je Coca-Cola. Još jedan pokušaj naših, evo Ninkovića i lak posao za Kunea.
Južnoafrikanci su najveći svoj uspeh ostvarili plasmanom na Mundijal 1998. ali i igrali su 2002. potom. Nije ih bilo u Nemačkoj, a kao domaćini dobili su pravo nastupa naravno za 2010. Evo Radomir Antića. Inače, najveći uspeh Južne Afrike je osvojen šampionat Afrike 1996. kada su bili domaćini. Dva puta su igrali na Kupu Konfederacija i eto, na ovom koji su organizovali pre dva meseca bili su četvrti, su stigli do polufinala. Ibradović do Lukovića, sada Subotić. Ponovo lopta za fudbalere Južnoafričke Republike. Nije naš tim izveo za sada ni jedan pravi napad. Igra se 14. minut. Čujete možda i podršku koja stiže sa tribina naših navijača. Čime je naravno ta podrška fudbalerima u belim dresovima sa brojem 14 u ekipi domaćih. Jedini veloputni fudbaler Matthew Booth. On igra za Mamelodi Sundowns. Ima već 32 godine. A rekoh, selektor reprezentacije Južnoafričke Republike je Joel Santana, Brazilac, koji je od 2008. kada je došao iz Flamenga, preuzeo kormilo selekcije ove zemlje. Nije uspeo Jovanović, izgubio loptu, sada prilika za kontru. Pienaar vraća do Buta. Ponovo But. Još jedan napad domaćih. Masilela. Pa onda Mfela. Krasić uzima loptu. I odmah je šalje na suprotnu stranu, ali neprecizno to čini Miloš Krasić. Out za reprezentaciju Južne Afrike. Evo Gojka Kačara. Zahteva sudija sa Sejšela da se lopta pravilno vrati u igru. Gaksa u ekipi Južne Afrike izvodi aut. Siboniso Gaksa, takođe igrač Mamelodi Sundownsa. I nema baš velikog broja igrača Južne Afrike koji nastupaju u inostranim klubovima u odnosu na one koji su članovi domaćih klubova, ali rekoh, Orlando Pirates, zatim Mamelodi Sundowns i Kaizer Chiefs daju najviše reprezentativaca. Naravno, i nekoliko igrača koji igraju pre svega u Premier Ligi, tu su još poput Magbeta Sibaje i Cepa Masilele koji igraju u drugim zemljama. Masilela je član Makabije iz Haife i Roven Fernandez, golman Arminije iz Bielefelda, trenutno na klupi za rezervne igrače. Dobio je prednost, dakle, i Kumelang Kune. Tri poslednje meče Južnoafrikanci su izgubili od Španije u grupi na Kupu Konfederacije 2-0, zatim od Brazila na istom takmičenju 1-0 i onda posle produžetaka od Španije ponovo 3-2. A posle ovog meča sa Srbijom u septembru će igrati dva prijateljska duela. 5. septembra dočekaće Nemačku, a 8. septembra Republiku Irsku. Dakle, eto, to su naredne obaveze Južnoafrikanaca koji žele da se što bolje pripreme za svetski šampionat koji će i organizovati i pokušati da, poput većine domaćina mundijala, ostvare dobar rezultat. Evo Branislav Ivanovića, lopta u 16 terac, međutim blokirao je ovaj centar šut Masilela. Još jednom Ivanović, But dobro skače, mali nesporazum sa Akuneom, sada je But ostao u 16 tercu. Još jednom Ivanović, evo prilike za Kačara, nije zahvatio loptu, sada Jovanović, novi centar šut, tamo bi trebalo da je Žigić, ali
Magbet Sibaja sjajno skače, Kačar i sada je pokušao volej udarcem, hrabra intervencija Mokune, eto prvih uzbuđenja pred golom golmana domaćih Konea i odmah ide kontranapad, sada se rasplamsala borba, Stojković nije izašao i dalje napad Mfela, Subotić propušta priliku da zahvati loptu, ali sada su se već konsolidovali naši odbrani i dalje međutim akcija Južne Afrike, Pienar, Ninković smireno do Petrovića, a onda Kačar. Naravno da ovaj naš vezni red igra u potpuno novom izdanju, nema tu većine igrača, međutim evo sada Jovanovića, lopta upućena ka našem najbržem fudbaleru, ali i za njega prejako i ostaje 0-0. Eto, posle nekih dobrih 15 minuta dominacije Južnoafrikanaca, naši su polako počeli da prete. Najpre onaj pokušaj maločas kada Kačar nije uspeo da zahvati loptu, a onda i ovaj pas ka Jovanoviću koji takođe nije bio uspešan. Lopta za Južnu Afriku, međutim, da li je neko povređen? Da li je neko ostao na travi? Ili je u pitanju možda ispumpana lopta? Proverava sudija Edi Mele. A evo one prethodne akcije kada je Mfela poslao loptu, Subotić je promašio, ali ona nije stigla do, čini mi se, Elija Van Herdena. Videli ste Joela Santanu u kadru. Agresivno igraju domaći. I ono što je selektor Antić istakao i na prvoj konferenciji za novinare kada je saopštio spisak kandidata za ovu utakmicu je dobilo svoju potvrdu, evo ovih prvih 19 minuta utakmice, a to je zapravo podatak da su Južnoafrikanci na svim tim mečevima u junu na Kupu Konfederacije imali posed lopte izuzetno procentu u svojim nogama, čak protiv takvih selekcija kao što su Brazil i Španija. Sada po ovoj statistici posled lopte je otprilike negde izjednačen, ali čini mi se da je ipak malo prevagnuo na stranu domaćih. Još jednom napad, centar šut i skočio je Luković. Loptu je ubacio Modis. Teko Modise je vezni fudbaler sa brojem 12 i deluje je po desnoj strani uz Diga Čoja, Van Herdena i Pienara čini taj vezni red reprezentacije Južnoafričke republike. 20 minuta je proteklo u Pretoriji, 0-0. Što se tiče utakmice u Toršavnu, Farska ostrva Francuska i dalje 0-1. 65 minuta otprilike se igra na Farskim ostrovima. Ninković. Sada lopta prema Milošu Krasiću. Krasić pokušava da prođe i nekako je uspeo driblingom da se slobodi Masilele. I dalje Krasić naleteo na Buta. Subotić. Luković. Još jednom Subotić. Dobar skok Buta. Pienar nazad do Masilele, sada Mokuna. Potom pokušava Mfela, Luković uz njega i da vidimo šta kaže pomoćni sudija, prekršaj Aleksandra Lukovića. Evo kako je fudbaler Udinese načinio prekršaj. Luković igra 13. meč za našu reprezentaciju. Dobar centar šut nije uspeo Žigić, ali lopta u naručju Vladimira Stojkovića. Stojković 26. put na golu reprezentacije Srbije. Evo Arona Mokune. Rekao, on je promenio klub iz Blackburna, prešao u Portsmouth.
Gledat ćemo ga, dakle, i ove sezone u Premier Ligi. Još jednom Petrović. Sada Obradović. Jovanović, pa ponovo mladi Ivan Obradović. Njegov već osmi nastup u reprezentaciji Srbije. Subotiću je ovo peta utakmica. Kačar, dobar prijem, ali onda da vidimo da li je to bilo dobro rešenje. Jeste prema Jovanoviću. Jovanović je imao problema sa prijemom lopte. Ona je prešla gol-out liniju i pripašće golmanu Kuneu. Milan Jovanović je, računajući sve fudbalere na koje računa Radomir Antić, zapravo treći strelac reprezentacije sa 7 pogodaka, računajući naravno čitave reprezentativne karijere svih fudbalera. Nikola Žigić je postigao 14 pogodaka, Dejan Stanković 13, a Jovanović 7, ali samo na samo 17 utakmica i procentualno gledano, dakle, najuspešniji strelac reprezentacije Srbije upravo fudbaler Standarda. Greše Južnoafrikanci, Petrović oduzima loptu, Žigić, njegov 37. meč u reprezentativnom dresu, Stojković. Zaboravio se naravno i Danka Lazovića koji je na klupi, koji je takođe postigao čak jedan gol više, dakle Jovanović četvrti, Lazović treći strelac. U ukupnom skoru Lazović 8 golova na 29 nastupa. Peti minut utakmice, još jedan pokušaj reprezentacije Južne Afrike, Pienaar. I dalje Pienaar video je Kaksu, sada dobar centaršut, Stojković siguran. Ispred Sibaje, odnosno Diga Čoja, dobra intervencija našeg golmana, evo Žela Santane. Ima zadatak, naravno, da sa selekcijom koja je domaćin narodnog svetskog prvenstva ostvari što bolji plasman. A Južnoafrikanci se nadaju da bi mogli da se plasiraju čak među 8 najboljih na narodnom mondijalu. Naravno, to ćemo sve videti. Prekršaj nad Milošem Minkovićem. Kačar. Krasić. Još jednom lopta za Petrović, ali nije uspio da je zadrži. Sada prilika za kontranapad. Međutim, dobro su postavljeni u fazi odbrane naši igrači. Sprečili su Mufelu i na kraju lopta njima pripada. Subotić, 26 minuta igre je proteklo, iz pravih prilika možda je bilo nekoliko pokušaja igrača Južnoafričke republike na početku meča, potom manje uzbuđenja u ovom periodu prethodnih možda 10-15 minuta. Naši su imali dva pokušaja. Ponovo lopta za Magveta Sibaju. I lopta još jednom na polovini domaće reprezentacije. Pripada Butu. Butu.
Da vidimo sad da li može da se organizuje napad domaće selekcije i izgleda da je to novi prekršaj, jeste. Evo kako je fauliran domaći fudbaler, malo se ljuti na svoje fudbalere Radomir Antić. Mofela je dobio udarac, Luković čini mi se da činio taj faul i lopta u posjedu domaće selekcije. Ponovo Žigić pomaže naravno odbrani. Vidjet ćemo ko je ovde najopasniji. Mobis izvedi slobodan udarac. Krasić prihvata loptu. Ponovo Miloš Krasić. Subotić. Prema Butu sada Ninković. Kačar. Lepo je Žigić uspio da se oslobodi Magveta Zibaje. Krasić. Ponovo Ninković, pa Dani Ivanović. Kačar, izgubio je loptu Gojko Kačar. Zibaja, odmah ide Modis napred. Pokušava da ga stigne i uspeva u tome Gojko Kačar. Krasić do lopte, ali sve češće, čini mi se, pokušavaju da organizuju neku dobru napadačku akciju fudbaleri. Naše reprezentacije. Još jednom lopta ispred kaznenog prostora Južne Afrike. Luković ubacio napred, ali neprecizno prema Milanu Jovanoviću. I ovo su bio tu ipak Radoslav Petrović. Valer koji je eto samo godinu dana od treće lige i Obrenovačkog Radničkog preko Partizana stigao i do najprej mlade, onda i A reprezentacije. Igrač koji ima samo 20 godina i koji na toj poziciji Vladimir Veznog, zahvaljujući svojoj visini, korpulenciji, predstavlja tip igrača koji se dopada Radomiru Antiću i zapravo, s obzirom na to da su ostali u postoji Partizana, eto, dobio je i šansu da debituje za A tim naše zemlje. Dobar potez Obradovića, sada Jovanović kreće napred, čeka ga Zibaja, odlučio se za Kačara iz drugog plana. Pokušao je, čini mi se da je to bio Petrović, ali na kraju lopta ne stiže do Ivanovića. 15 minuta do kraja prvog poluvremena. Evo onaj pokušaj s početka, gledamo ponovo Mofela. Zatim još jedan slobodan udarac kada je Stojković imao najviše posla. Sve ostalo je zapravo bilo daleko od nekih gol šansi, odnosno uzbuđenja eventualnih strepnji za naš gol. Sada ponovo lopta van terena. Još imam Radomira Antića. 0-0. A što se tiče utakmice Farska ostrva Francuska, i dalje vode Francuzi sa 1-0. Nekih 15 minuta pre kraja. Naša reprezentacija, kao što znate, naredni meč igra upravo protiv Francuske 9. septembra u Beogradu. Mada će Francuzi 4 dana ranije, dakle 5. septembra igrati sa Rumunijom na svom stadionu, a preostala dva duela našeg tima su zakazane za oktobar, kada će se sastati najpre sa Rumunijom u Beogradu 10. i onda u poslednjem meču 14.
gostovanje u Litvaniji. Obradović je sada Jovanović, ide Milan Jovanović, desno je Krasić, međutim nije mu Jovanović dodao loptu, odlučio se za Žigića, Žigić potez ka Ninkoviću, ali lopta ponovo za Stevena Pijenara, uz njega je Kačar. Još jednom Krasić. I dalje Miloš Krasić, sjajan prodor, zaustavlja ga ipak But. Prošao je tri prepreke Krasić, četvrto nije mogao, sada se otvara mogućnost za kontranapad. Ali da vidimo, Modis je sačuvao loptu. Sada Digačoj. Još jednom Modis, ponovo Gaksa, napred prema Mfeli, ali na kraju nije bilo opasnosti za Stojkovića. 34. minut susreta, prijateljski fudbalski meč u Pretoriji, Južnoafrička Republika, Srbija za sada 0-0. Evo i domaćih navijača, odnosno navijača Bafane Bafane. Bafana Bafana, za one koji možda ne znaju, je zvanični nadimak selekcije Južnoafričke Republike, u prevodu znači dečaci, dečaci. I po tom nadimku Južna Afrika je poznata u svetu fudbala od uvek. Evo još jednom pokušaj da se lopta prebaci na polovinu domaće reprezentacije. But izvodi aut. Krasić, sada Petrović. Još jednom Obradović. Vidimo sada da li će to biti neki napad. Naš ekipa kao za Južnoafričku reprezentaciju, videli ste i predsednika federacije. Predsednika Fudbalske federacije Južne Afrike. A sada evo opasnog napada, šansa za Mfelu. Stigao je Luković. Mfela za sada najopasniji. Nekoliko puta se našao u sjajnim prilikama. Rekoh, Katlego Mfela, 24-godišnji napadač Mabelovi Sundansa. Igrao je za nekoliko klubova u Francuskoj, za Rennes, za Rennes i Strasbourg. Dobar skok Žigića. Još jednom Južnoafrikanci u posjedu lopte. 10 minuta do kraja, odnosno desetak minuta do kraja. 0-0 i u ofsajdu sada čini mi se bio upravo Mfela. Pokazuje pomoćni sudija. Krasića. Možda prilika da se dođe do
šanse do lopte. Ponovo prilika, međutim sada za kontru domaće selekcije. Ide Pienaar. Nofela. Još jedan lopta vraćena unazad. Tiga Choi. Daksa. Modis. Ponovo Nofela. Sada je to prilika za Magometa Sibaju da ponovo kreira akciju. Sedam minuta plus nadoknada do kraja prvog poluvremena. Evo da vidimo sada šta može biti od ove akcije. Izgubili su loptu domaći igrači, Obradović izvesti aut. Ponovo Obradović pokušava da sugeriše Ninkoviću na kretanju. Selektor Antić nije prošao ovaj pas Kačara iz prvog kontakta, inače bi moglo biti vrlo, vrlo opasno po Južnoafrikance. Sada oni uzvraćaju i može biti opasno po naš tim, ali ništa od toga. Evo rezervnih igrača, na klupi su Goran Brkić, zatim Tomović, Rukavina, Kuzmanović, Zoran Tošić, Marko Milinković i Danko Lazović. I neki od njih će vrlo brzo, možda već na početku drugog poluvremena, dobiti priliku. Marko Milinković je još jedan debitant, fudbaler Košica, slovačkog ligaša. Svi ostali su manje ili više nastupali za reprezentaciju Srbije u prethodnim mečevima. Evo novog napada Južnoafričke Republike. Put, 5 minuta do kraja prvog dela igre. Na Farskim ostrovima i dalje Francuska vodi minimalnim rezultatom 1-0 protiv domaćina Farskih ostrova. Kako je 85. minut meča. Još jednom opasno za Stojkovića, oprezan je bio naš golman. I sada Ivanović, odnosno uspeo Branislav Ivanović da prihvati loptu. Lopta ponovo u posebu Magmeta Sibaje. Nisu naši uspeli da upute neki pravi pošten udarac ka golu protivnika. Još jednom akcija domaćih, Pienaar, sve se vrti oko Stevena Pienaara. Trebalo bi, naravno, tamo u tom pokušaju da organizuju akcije, pomažu i Sibaja, i Modis, i Diga Choi, ali neko su imali nekoliko možda istih naleta, znači nisu uspeli da stignu do baš prave prilike. Uvijek ste Jerija Van Herdena,
29. nastup u selekciji Južne Afrike, igrač koji je prešao u Blackburn iz Briža. Za selekciju svoje zemlje postigao je samo 3 pogotka na tih prethodnih 28 mečeva. Luković. Lopta još jednom kod Miloša Krasića. Možda ovo može biti jedan od opasnih napada naših. Krasić do Ivanovića. Prilika za centaršut i evo Žigića u šansi. Brani golman Kune. Lopta se odbila od jednog igrača i čini mi se propala je prilika da je Žigić zahvati. Brži je bio Kune. Vidjet ćemo to pretpostavljam na usporenom snimku. Dva minuta plus nadoknada do kraja. Evo Obradovića i on može centrirati. Učinio je to dosta uspešno, ali nema tamo naših futbolera. Na drugom kraju kaznenog prostora sada kontranapad iz Afričke Republike. Dijenar ponovo. Ponovo Steven Pienar. Da vidimo sada taj centar šut i dobra procena Ivanovića. Odlično skočio. Korner još jednom za domaćina. Bliži se kraj prvog poluvremena. Stojković raspoređuje svoju odbranu, odnosno svoj saigrač u odbrani liniji. Dobar centaršut, pokušao je visoki but, tamo i dalje lopta za Južnoafrikance. Modis, evo neprilike i na kraju nije to baš bila dobra intervencija, ali na kraju odbrane našeg tima pa i golmana Stojkovića, ali je na kraju Mokuna na sreću promašio. Preletela je lopta Ivanovića, iako nemoćno je bio postavljen na situaciji Vladimir Stojković i vidjeli ste kako je reagovao i Joel Santana. Ovo Žigić do Ninkovića, sada je to prilika, ofsajda nema, evo Žigića. Jovanović, šansa za Jovanovića i na kraju ništa. Sibaja je uklizao i blokirao pokušaj Jovanovića koji je želeo driblingom da se osigura da dođe u čistu poziciju i taman kada se spremao da pošalje loptu u mrežu sjajno reagovao Sibaja od Krasića. Krasić i dalje Miloš Krasić i Mokuna interveniše. Da li će Kune stići? Aron Mokuna je intervenisao, dve prilike za naš tim u poslednjim trenucima prvog poluvremena. Out ili corner, da vidimo. Sibaja zaslužan što Jovanović nije postigao pogodak. Corner ipak za našu reprezentaciju. Možda i poslednji pokušaj u ovom poluvremenu. Evo Kunea koji je imao dosta posla sada. Krasić. Dobar centarčni put ispred Žigića, malo ga gurnuo Žigić. Faul u napadu, ali i kraj prvog poluvremena. Dakle, eto, naši su pred kraj mogli možda i do vodstva. Imao je Jovanović tu sjajnu priliku, ali eto, posle prvih 45 minuta meča u Pretoriji nema pogodaka. Počeli su dobro domaći, eto, dobro su završili naši, odnosno šansom. Evo kakvu priliku imao Milan Jovanović i taman kada je želeo da uputi loptu u prazan gol, ovde se oslobodio Buta. Pobegla mu je malo lopta, dovoljno da Magbet Sibaja ukliza i spreči Ivanovića da postigne pogodak. To je možda bila i najbolja i jedina prava prilika. Južnoafrikanci su imali 2 ili 3 dobre akcije na početku, ali sve u svemu, eto, mali broj pokušaja ka protivničkom golu, mali broj šansi i za sada 5 pogodaka. Drugo poluvreme za nekih 15 minuta, a njega ćete, poštovani gledaoci, gledati na našem prvom programu, dakle,
prebacite se, gledajte ostatak dnevnika i onda drugo polovreme na prvom programu Radio Televizije Srbije u Pretoriji. Južna Afrika, Srbija za sada 0-0, na Farskim ostrovima poslednji minuti utakmice Farska ostrova, Francuska 0-1.